Sve je spremno za sutrašnji derbi, poručuju iz Užičke Slobode i pozivaju sve ljubitelje fudbala da dođu u Bajnu Baštu i tako podrže svoje igrače. Po rečima šefa stručnog štaba, Sloboda se već cele sedmice priprema za utakmicu koja ni malo neće biti laka. Imamo tu, da kažem, problema oko sastava tima. Na prošloj utakmici dvojica, da kažem, štopera, igrača odbrane su dobili crvene kartone, ali ja verujem ove momke koji su tu, nadam se da ćemo sastaviti dobru ekipu i ti momci koji izađu, to je trenutno najbolje što fudbalski klub Sloboda ima. Pa Bajna Bašta protivnik kao i svaki drugi. Mi u svaku utakmicu ulazimo sa imperativom pobjede. Naš cilj je prvo mjesto, to svi znaju. I mislim, ako uđemo u utakmicu maksimalno odgovorno, sa 100%, da nećemo imati problema i da ćemo uspjeti da pobedimo utakmicu. Domaća publika uvek očekuje pobedu, kaže šef stručnog štaba Slogi iz Bajne Bašte, a na pitanje da li su favoriti, on kaže da su šanse 50-50. Očekujem veliki broj ljubitelja fudbala iz Užica, iz Bašte, iz okoline, tako da mislim da će biti jedna od boljih posjeda u ovoj ligi koja je dosta dobra ove godine i sigurno zaslužuje epitet jedna od boljih ovih zona što se tiče cele Srbije. Možda i najbolja zona. Sigurno očekujem jedan neizvestan meč. Veoma bitna utakmica kako za nas, tako i za ekipu Slobode. Jedna i druga ekipa ulaze u ovaj meč u veoma dobroj formi. Što se tiče nas, mi smo dobro pripremljeni, motivisani, očekujem dobar ambijent i očekujem našu pobedu, naravno. Utakmica između Sloge i GFK Slobode igra se sutra od 15 časova u Bajinoj Bašti.